U misiji UNIFIL u Libanu trenutno je angažovano ukupno 177 pripadnika Vojske Srbije i svi su dobro, rekao je za RTS ministar odbrane Nebojša Stefanović. Od 177 pripadnika Vojske Srbije koji su u misiji UNIFIL u Libanu, u samoj komandi misije koja se nalazi u blizini granice sa Izraelom, nalaze se dva štabna oficira, dok su 33 pripadnika u vodu za zaštitu snaga pri komandi. Svi pripadnici Vojske Srbije koji se trenutno nalaze u Libanu su dobro i želim da to pre svega znaju i njihove porodice, rekao je Stefanović. Stefanović ističe da Ministarstvo odbrane i Vojska Srbije pažljivo prate situaciju, kao i da su u stalnom kontaktu sa našim kontingentom u ovoj mirovnoj misiji Ujedinjenih nacija. Danas su iz Libana na Izrael, koji je u sukobu sa organizacijom Hamas u pojasu Gaze, ispaljene 4 rakete. Jedna od raketa je presretnuta pomoću PVO sistema Gvozdena kupola, dve su pale u more, a četvrta je sletela na otvoreno područje. Na ovu raketnu paljubu iz Libana izraelska artiljerija je odgovorila gađajući nekoliko ciljeva.